Poput miliona drugih Nigerijaca, Fatima ona Olapo koja prvi put glasa zabrinuta je zbog visokih troškova života. Budući da je tokom prošlih izbora svjedočila nasilju, brine je šta bi se moglo dogoditi nakon ovog glasanja. Mladi poput mene polažu nade u ove izbore. Neće biti dobro ako opet pođe po zlu. To bi značilo da se u našoj zemlji ništa ne može provesti kako treba. U Lagosu, kao i nekim drugim dijelovima Nigerije, bilo je kašnjenja s početkom izbornog procesa. S obzirom na više od 6 miliona registrovanih glasača u ovoj sukobima rastrganoj državi, pojačane su mjere sigurnosti. Zvaničnici kažu da snage sigurnosti nadziru situaciju s kopna, mora i zraka. Broj stanovnika Lagosa za vlast predstavlja logističku moru. U poslovnoj prijestolnici Nigerije živi 15 miliona stanovnika. Registrovano je 6 miliona birača. Policija je rasporedila svoje snage poput ovog helikoptera za nadzor i brzu reakciju u slučaju bilo kakve nevolje. Šef policije Lagosa upozorio je građane da se klone izazivanje nemira. Mi ćemo vas identifikovati, izolirati i uhapsiti. Privešćemo vas pravdi u interesu naše nacionalne sigurnosti i demokratskog naslijeđa. 18 predsjedničkih kandidata učestvovalo je u predsjedničkoj utrci. Trojicu smatraju favoritima. Također, na izborima se biraju i stotine članova parlamenta. Međutim, kogoda pobjedi, čeka ga težak zadatak. Suočavanje s posrnulom ekonomijom, nesigurnošću i visokim troškovima života.